Razlog za odlazak sa čela resora privrede što u Nemanjinoj nije bilo sluha za njegove poteze. Za Srbiju postoje dva puta. Jedan je propala ekonomska politika subvencionisanja, korupcije, partijskog zapošljavanja, samovolje pojedinaca, pljačkaške privatizacije, parazita koji žive na leđima društva. Drugi je mnogo teži, put odgovornosti, napornog rada, domaćinskog ponašanja, pristojnosti, institucija sistema. Ministar finansija Lazar Krstić navodi da Radulovićevi planovi nisu bili odbačeni, već da ih nije bilo moguće usvojiti u kratkom roku. Mi smo prošli kroz jedan proces usaglašavanja, kako onih mera koje su objavljene u oktobru, tako i mnogih drugih stvari, uključujući i zakon o stečaju i zakon o privatizaciji i radnu grupu u zakon o radu, gde su takođe učestvovali predstavnici Ministarstva finansija i mnogi drugi. Razgovori nisu laki koje vodimo na tim radnim grupama, koje vodimo u kabinetu. Na tim razgovorima je prisustvovao i gospodin Radulović, takođe kada smo pričali o onom paketu, jel tako, za stabilizaciju i onda dugoročno vezano za fiskalnu strategiju takođe. Lazar Krstić reagovao i na tvrdnje da su budžetski prihodi u prošloj godini bili znatno smanjeni, ali da je porastao broj zaposlenih u javnim službama. Ono što je na što se treba fokusirati jeste da upravo zbog tog rasta koji postoji već godinama, tim istim jačim intenzitetom svejedno, smo mi uveli kontrolu zapošljavanja i to je od januara prestalo. 1. januara po prvi put je prestalo zapošljavanje u celokupnom javnom sektoru bez odobrenja komisije, odnosno tela vlade koja to može da uradi. Priča o prihodima pokrenula je Demokratska stranka, navodeći da podaci Ministarstva finansija pokazuju da su budžetski prihodi za 500 miliona evra bili manji od planiranih, kao i da je porastao broj zaposlenih stranačkih kadrova.